nakon sprovedene tenderske procedure, početkom ove nedelje izabran je najpovoljniji ponuđač i potpisan je ugovor sa firmom Gastech iz Indije, vezano za uvođenje komprimovanog prirodnog gasa u energani Senjak, koje obuhvata projektovanje i izvođenje radova na gasifikaciji energana. Mislim da je to izuzetno značajan projekat pre svega za toplanu, a samim tim i za građane Pirota. Pričali smo više puta koji je benefit tog alternativnog goriva i ono što ja mogu da kažem da je vrednost ugovorenih radova nekde oko 15,5 miliona dinara. Toplana će to finansirati iz sopstvenih izvora. Rok za projektovanje, izvođenje radova i za ishodovanje upotrebne dozvole 90 dana, tako da onako kao što smo i pričali početkom ove godine, do kraja ove 2019. ja se nadam da će energana Senjak početi sa grejanjem na gas.